Na dnevnom redu današnje sednice opštinskog veća bilo je 12 tačaka. Nakon razmatranja odluke o matičnim područjima na teritoriji opštine, članovi veća saglasili su se da se ova tačka nađe pred odbornicima u petak sa predlogom o ukidanju pet matičnih područja. S ciljem ekonomičnosti ovom odlukom trebalo bi da budu ukinuta matična područja u Velikom Suvodolu, gde će za vođenje matičnih knjiga biti ovlašćeno matično područje u Blatu, zatim Prisjan koji će biti pod matičnim područjem Krupac, matično područje Držina bit će pod područjem Petrovca, Činiglavci pod Sukovom i Bazovik pod matičnim područjem Cerove. Time će broj matičnih područja biti smanjen na 13, a sva područja vodiće 17 matičara. Članovi veća razmatrali su i odluke nadzornog odbora na javno-komunalnog preuzeća Gradska toplana o reprogramiranju neizmirenog duga za grejanje kupaca stambenog i poslovnog prostora uz otpust zatezne kamate i o dopuni pravila o radu distributivnog sistema toplotne energije. Prethodna odluka gde je omogućen otpis dela kamate i izmirivanje duga na rate je dala dobre efekte, tako da je sada predlog da se ponovo ta odluka ponovi za narednih 6 meseci, poboljšava likvidnost toplane, sa druge strane neki korisnici kod kojih se nagomilao dug imaju mogućnost da bez kamate vrate taj dug toplani ako naravno potpišu taj sporazum o vraćanju duga. Oko toplane to je dopuna pravilnika o načinu isključenja korisnika sa distributivne mreže, bilo je tu nekih nesuglasica oko načina isključenja i pravila ili uslova, ja mislim da smo dodatnim primedbama člana opštinske veće tu odluku doterali da može se usvoji u petak na skupštini. Javno-komunalno preuzeće Gradska toplana je obezbedilo prve količine mazuta za početak grejne sezone, ali bi nabavka ovog energenta tokom sezone mogla da bude jedan od gorućih problema s obzirom na stanje u kojem se nalazi energetski sistem u Srbiji nakon poplava. Zbog toga se razmišlja o alternativnim rešenjima za kvalitetno grejanje i eventualno grejanje korisnika na gas. Kako ističe predsednik Vasić, opština Pirot je potpisala protokol sa firmom Overgas iz Bugarske koja omogućava eventualno kontejnersko snabdevanje potrošača gasu. To je protokol o sagledavanju mogućnosti gasifikacije Pirota, pošto firma Overgas radi projektnu dokumentaciju za izgradnju gasovoda od Sofije do granice sa Srbijom. Naša deonica od granice sa Bugarskom do Niša još uvijek se ne projektuje, ali oni se interesuju za to, a mi naravno želimo da sagledamo mogućnost gasifikacije grada unapred. Jedan od ideje je da eventualno i pokušamo ostrovsko snabdevanje nekih većih korisnika, kao što je, na primjer, kotlarnica neka u okviru sistema toplane, kao što je energana Senjak. Nakon razmatranja izveštaja, članovi veće usvojili su izveštaj o radu preškolske ustanove Čika Jova Zmaj za prošlu i program rada za ovu godinu. Kako je ovom prilikom istakao Miloš Todosijević, direktor preškolske ustanove, problem formiranja liste čekanja na prijem dece rešen je zahvaljujući saradnji sa školskom upravom iz Niša. Došli smo do zaključka da mi možemo na osnovu tog zakona da vratimo određeni broj kadrova na mesto onih koji su otišli u penziju, s jedne strane, s druge strane, da onih 10% zakonskih iskoristimo u te svrhe. Mi smo napravili jedan plan, finansijska konstrukcija nam neće biti problem jer smo imali dosta ušteđenog sredstava sa pozicije ličnih sredstava. Mi ćemo rešiti sve probleme u punktovima, neće biti dece u punktovima koja nisu sagledana kroz PPP s jedne strane, a sa druge strane rešimo listu čekanja. Jedna od tačaka koju su članovi veće usvojili na ranijoj sednici, a koja će se naći pred odbornicima u petak, jeste i razmatranje izveštaja o izvršenju budžeta opštine za prvi 6 meseci ove godine. Kako predsednik Vasić ističe, realizacija budžeta teče po planu. U prvih 6 meseci budžet se sasvim solidno puni, nije idealno, nikad nije idealno, blizu idealnog. Evo, čak sad imamo podatke iz septembra meseca, skoro idealno je punjenje budžeta, to znači da smo dobro projektovali prihode, da dobro kontrolišemo prihodnu stranu. Vidjet ćemo kako će biti budžet za 2015. godinu, da li će se smanjivati transferi, da li će još neki zakoni uticati na smanjivanje budžeta lokalnih samouprava. Ja se nadam da neće. Članovi veća razmatrali su danas i dva rešenja iz imovinsko-pravnih oblasti. Usvojena je odluka o davanju zakup građevinskog zemljišta kod bivšeg hotela Pirot i usvojen predlog za poništenje rešenja o davanju zemljišta u zakup zakupcu koji nije ispoštovao propisane uslove. Usvojeno je i rešenje o izmeni rešenja o obrazovanju Komisije za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti i razmatrane žalbe građana.